Deo prisutnih članova Upravnog odbora Sportskog saveza opštine Kovačica, predsednik udruženja Jancicka Pejo, Predrag Perović, Dragan Vukelić i Duško Topalov, dodelili su pored pehara najuspešnijim sportistima za 2021. godinu, plaketa zaslužnim sportskim radnicima i sportistima za promociju opštine Kovačica i preko 30 medalja budućim šampionima sportskim nadama. Dobitnici ovih priznanja su Lana Černjoš iz Kuglaškog kluba Slavija iz Kovačice, Maja Vanjo iz Stonoteniskog kluba Slavija 96, učesnica Balkanskog prvenstva u Bugarskoj, Raša Stepović iz Karate kluba Kovačica, Ema Mravig iz Karate kluba Kovačica, član reprezentacije Srbije, Aleksandra Georgijevski i Nemanja Radosavljević iz Omladinskog rukometnog kluba Crepaja, Sofija Domovski i Timea Toman, obe iz Karate kluba Dolina iz Padine, Mija Omasta i Natalija Kuharik iz Sportskog udruženja Energija iz Padine, Milan Lujanov i Andrej Vukotić iz Fudbalskog kluba Pobeda iz Samoša, Ognjen Ilkić i Leonid Nikolić iz Fudbalskog kluba Spartak 1911 iz Debeljače, Dejan Jovin iz Fudbalskog kluba Poled iz Idvora, fudbaleri Mateja Radovančev i Mateja Brenda iz Sportskog udruženja Bubamara 2010. Panja iz Srepaje, Maša Rakić iz Rukometnog kluba Spartak iz Debeljače, Patrik Havijar i Boris Benka iz Fudbalskog kluba Slavije iz Kovačice, Renata Povolni iz Fudbalskog kluba Dolina iz Padine i judo ekipa dnevnog boravka za decu sa invaliditetom u sastavu Slađana Šulja, Ana Nosalj, Elena Pavela, Sandra Berkov, Maja Vojnov, Ivana Filipović, Radoslav Vojnov, Daniel Huđec, Gavrilo Bugarin i Boris Petrik. Najuspešnija među sportskim nadama Ivana Mravik dobila je pehar.